Kroz usluge pomoći u 4 ciklusa u Srbiji prošlo je 2600 preduzeća. U Beograd je održana regionalni skup organizacija koje pomažu malim privrednicima. Mentoring je veoma značajan alat za razvoj malih i srednjih preduzeća jer im stručni ljudi pomažu da iskoriste potencijale, a prevaziđu probleme. Mentorske usluge malim i srednjim preduzećima donose prihod. Mentoring je zapravo jedna kompleksna usluga specijalizovanih stručnjaka koji kroz 25 besplatnih sati za početnike u biznisu ili 50 sati za one koji postoje duže od 3 godine rade nekoliko stvari. Prva stvar je uspostavljanje poverenja sa vlasnikom, zatim zajedničko dijagnostikovanje stanja i identifikovanje ključnih, s jedne strane, problema u poslovanju, sa druge strane onoga što su potencijali. Nakon dijagnostikovanja radi se akcioni plan gde mentor zapravo preuzima obavezu da zajedno sa vlasnicima i donosiocima odluka radi na unapređenju. Nekad se ta stručna podrška zanemaruje, odnosno manji značaj se daje u odnosu na finansijsku, a zapravo upravo je to ono što čini razliku i što čini da i finansijska sredstva koja se ulažu imaju pravi efekat. Naknadne evaluacije pokazale su da bi 98% anketiranih preduzeća želelo uslugu mentorstva ponovo i da su savjeti stručnjaka uticali na 10% povećanja broja zaposlenih i 15% na povećanje ukupnih prihoda. U Srbiji ima 70 sertifikovanih mentora. Razvojna agencija Srbije u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju pruža mentorske usluge od 2006. godine. Ovo je 4. ciklus rada u Razvojnoj agenciji Srbije i JAICA koje sprovodimo na teritoriji Republike Srbije. Razlika u ovom delu programa, to je u ovom 4. ciklusu, jeste što je to sad postao jedan regionalni ciklus, u smislu da Razvojna agencija je nosilac programa na teritoriji Republike Srbije, Crne Gore, Severne Makedonije i Bosne i Hercegovine. Korisnici usluga su prvenstveno mala i srednja preduzeća, klasteri, zadruge i preduzetnici u Republici Srbiji, a ovaj put pokušavamo i da te mentorske usluge i to znanje koje je već akumulirano u zadnjih 14-15 godina prenesemo i na region. Osnivači malih i srednjih preduzeća na Balkanu moraju da se bore da bi opstali na tržištu, jer nemaju dovoljno ljudskih resursa ni finansijskih sredstava. Mentori ili spoljni saradnici mogli bi da im pomognu da otkriju najbitnije segmente u svom poslovanju i tako ga unaprede. Sprovodimo isti standard mentorstva u Srbiji, Severnoj Makedoniji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini i na taj način omogućavamo da korisnici ovog programa imaju iste usluge i podršku od mentora. Na regionalnom skupu predstavljeni su primjeri dobre prakse mentoringa iz regiona, gde je istaknuto da je ključ uspeha poverenje korisnika prema mentoru i međusobna saradnja. Dodeljena su i posebna priznanja za razvoj mentoringa u Srbiji i na Balkanu za proteklih 15 godina. Ani Žegarac i Srđanu Beljanu iz Sektora za međunarodnu saradnju Razvojne agencije Srbije.